Iran za dva dana obeležava 43 godine od pobede islamske revolucije, kada je od kraljevine postala Islamska republika. Prostor ove države kroz istoriju je bio predmet interesovanja evropskih sila, posebno Rusije i Velike Britanije. Prva je želela pristup toplovodnim lukama u Persijskom zalivu, a druga da ostvari nesmetani uticaj od Mediterana do svoje kolonije Indije. Dugo su Sjedinjene Američke Države i Iran trgovinski komunicirale, ali američko ogorčenje nastalo posle upada u američku ambasadu u Teheranu 1979. i danas postoji. Ponovo su se isti akteri našli sa svojim interesima i oko ukrajinske krize, a Turska je ponudila posredovanje između Ukrajine i Rusije. Koliko Iran i Turska kao vodeće regionalne sile mogu da dovedu do smirivanja tenzija? O tome razgovaram sa gostom, gospodinom Srboljubom Peovićem iz Instituta za evropske studije. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro i hvala na pozivu. Čućemo i kolegu turskog novinara Deniza Berktaja, eksperta za Istočnu Evropu, koji se javlja iz Kijeva, glavnog grada Ukrajine. Gospodine Peoviću, da krenemo. Koja je aktuelna pozicija i politički stav Irana oko ukrajinske krize? Dakle, tenzije u Ukrajini nisu od posebnog prioriteta za iranski režim, budući da Ukrajina ne pripada geopolitički zanimljivom regionu za iransku diplomatiju. Jedini aspekt velike saradnje između Bliskog istoka i Ukrajine jeste zapravo izraelsko-ukrajinska saradnja, koja je međutim po svojoj prilici predmet izraelskog sporazuma sa Rusijom. Što se tiče drugih dešavanja koja se vrte oko ukrajinske krize, ona su daleko zanimljivija za iranski režim. Tu pre svega mislim na kretanja velikih sila i parafraziraću direktora našeg instituta, doktora Mišu Đurkovića, kada kažem da administracija predsjednika Josefa Bajdena jeste najveći faktor koji je doveo do zbližavanja Rusije i Kine. I čini mi se da iranska diplomatija isto to prepoznala i zbog toga u poslednje tri nedelje ima znatno pojačanu aktivnost prema tim dvema silama. Tu pre svega mislim na posjetu predsjednika Ebrahima Raisija Moskvi. Mislim na posjetu i realizaciju 25-godišnjeg plana sa Kinom od strane šefa diplomatije Amir Abdullahija i mislim na pomorske vojne vežbe zajedničke Rusije, Kine i Irana u Indijskom okeanu. Što se tiče neke eventualne promjene, budući da se garnitura na čelu Iranske republike promenila u avgustu prošle godine, ne postoji promjena u regionalnim prioritetima. Dakle, sve države koje su tada bile, to je pre svega Bliski istok, Sirija, Irak, Liban i Jemen, ostale su prioriteti sadašnje vlade, s tim što se promenio stepen saradnje. Dakle, učinjen jedan taj zaokret ka istoku. Neko bi to komentarisao kao napuštanje stare doktrine ni istok ni zapad. Međutim, ja mislim da se ovdje radi pre svega o iznuđenom potezu, ne o ideološkoj promjeni. Turski predsjednik Erdogan, a znate i vi, prošle nedelje je boravio u Ukrajini kada se sastao sa predsjednikom Zelenskim u želji da posreduje između svoja dva strateška partnera Rusije i Ukrajine. Šta je Tursku navelo da podnese predlog i pruži diplomatsko posredovanje? Iz Kijeva odgovor daje gospodin Deniz Berktaj, turski novinar, ekspert i analitičar za Istočnu Evropu, pa da ga zajedno poslušamo. Porast tenzije u Istočnoj Evropi, odnosno između Rusije i Ukrajine, utiče na Tursku. Prevashodno jer utiče na oblast Crnog mora. Naime, Sjedinjene Američke Države nude podršku Ukrajini, čime se mešaju ovo pitanje na način da američki ratni brodovi uđu u Crno more i to kroz turske moreuze, Bosfor i Dardaneli, koji povezuju Mediteransko sa Crnim morem. Eskalacija tenzije je u pojedinim ranijim slučajevima značila da pojedini žele da kontrolišu moreuze, ali i Turska ne želi da menja status Moreuza. Stabilnost u Crnom moru je prioritet za Tursku i zato je ponudila posredovanje između Ukrajine i Rusije. Turska ima veoma dobre odnose i sa Ukrajinom i Rusijom. Međutim, sadržina predloga predsjednika Erdogana još nije poznata.
Ja radim u Kijevu kao turski novinar već 15 godina i mogu da kažem da su odnosi između Turske i Ukrajine izuzetno dobri. Kada pogledate pribrežne zemlje u Crnom moru, Bugarsku, Rumuniju, Ukrajinu, Rusiju i Gruziju, jedina koja sa Turskom nije imala ozbiljne probleme, ni sada ni u prošlosti, je Ukrajina. Turska i Rusija, s druge strane, imaju dobre odnose, ali kako bi se održala ravnoteža sa Rusijom u oblasti Crnog mora, Turska je ojačala veze sa Ukrajinom, što je u obostranom interesu. Za Ukrajinu je važno to što Turska ima drugu najveću vojsku u regionu posle Ruske. Uprkos tome što je na obalama Crnog i Azovskog mora, Ukrajina ima jedini pomorski izlaz samo preko turskih moreuza. Ujedno, preko Turske je povezana sa Bliskim istokom. Turska je uspostavila diplomatske odnose sa Ukrajinom posle raspada Sovjetskog saveza pre 30 godina. Odnosi Turske sa Ukrajinom se razlikuju od onih koje imaju zapadne zemlje koje su se uključile u njene unutrašnje stvari. Turska se ne meša u unutrašnje stvari Ukrajine. Turska, na primjer, nije priznala aneksiju Krima koju je izvela Rusija 2014. godine, ali za razliku od zapadnih zemalja nije uvela sankcije Rusiji. Iz tih razloga ima jedinstvenu politiku što joj je omogućilo da ponudi posredovanje. Evo, gospodine Peoviću, čuvali smo gospodina Berktaja iz Kijeva i njegovu analizu aktuelne situacije. Zanimljivo je da je još 2016. godine da su počeli trilateralni razgovori Rusija, Iran, Turska. Kako bi se regulisala brojna pitanja, ne samo političkog karaktera, već i ekonomskog i strateškog, a koje su bitni za ovaj region. Koji su činioci, mada ste vi neke od njih i naveli, koji su to činioci koji su uticali s obzirom na činjenicu da je intenzivnije okretanje Irana ka Rusiji i Kini, što je rezultiralo i članstvom u Šangajskoj organizaciji za saradnju prošle godine, dok sama Turska traži članstvo u ovoj organizaciji? Dakle, postoji čitav jedan niz činilaca koji spajaju te tri zemlje. To su, dakle, najpre rat u Siriji, migranska kriza, to je takozvano kursko pitanje, borba protiv terorizma i ekstremizma i ono možda i najbitnije pokušaj američkog uticaja na region. Kao što je gospodin Berktaj ovdje naveo, dakle, ono što važi za Tursku, važi za druge dve sile na prostoru Bliskog istoka, a to je da sve tri dele uverenje da regionalne sile treba da određuju budućnost Bliskog istoka, a ne sile, tako reći, sa strane. Ovo ne treba shvatati kao neko bezuslovno prijateljstvo. Te tri sile se često opisuju kao tri slona u kutiji. Postoji čitav jedan niz pitanja koja su ostala otvorena između te tri sile, kao što je Južni Kavkaz, kao što je Sirija, zone interesa i sl. Međutim, ono što je najvažnije jeste da u trenutnim kalkulacijama svih triju sila ispostavlja se da je zajedničko prijateljstvo, to je zajedničko partnerstvo, pruža veće benefite nego rizike. Zbog toga nismo vidjeli raskol. Ono što je Moskvi bitno, bitno je da preko ovih dveje sila, preko Teherana i Ankare, ostvaruje trajno prisustvo na Bliskom istoku i dalji prodor. Vidjeli smo da je Rusija opet pokrenula inicijativu na Arabijskom poluostrvu stvaranja bezbedonosne saradnje. Vidjeli smo, pomenuli ste Šangajsku organizaciju, tamo su Saudijska Arabija i Egipat postali partneri organizacije, što je do pre koje godinu bilo nezamislivo. S druge strane, opet Teheranu i Ankari je potrebna alternativa odnosima sa Zapadom. Dakle, njima u svakom slučaju odgovara multipolarni svet. Da, pa evo, pošto smo pričali o Šangajskoj organizaciji za saradnju, zanimljivo je da je Turska istovremeno članica NATO-a, uprkos činjenici da traži članstvo i u Šangajskoj organizaciji. I tokom hladnog rata bila je izuzetno bliska sa organizacijom i čvrsto stajala uz nju. Ali je zbog američke podrške terorističkim i separatističkim grupama u periodu posle hladnog rata napravila zaokret ka Aziji i zato je i stabilan Iran također garant za stabilnost čitavog regiona. Uz to, dve države imaju i zajedničku granicu u dužini od čak 550 km. Zato će nam sada kolega Berktaj iz Kijeva reći kakva je trenutna atmosfera u Ukrajini i ima li straha od moguće ruske invazije.
There is no panic in Kiev. Nema panike u Kijevu, niti u Ukrajini. Ljudi u Ukrajini ne veruju da će biti ruske intervencije. Građani imaju više samopouzdanja jer je ukrajinska vojska daleko snažnija nego što je to bila 2014. godine i veruju u podršku zapadnih zemalja. Pre 10 dana ukrajinski predsjednik Zelenski je na konferenciji za strane novinare rekao da se situacija na istoku zemlje ne razlikuje od one iz proleća prošle godine, samo što je sada više dezinformacija u medijima. Gospodine Peoviću, da li imate komentar na izveštaj iz Kijeva? Nadovezao bih se zapravo na ovo što ste vi rekli na kraju. Dakle, Turska jeste član NATO-a i ima aspiracije ka delimično samostalnoj politici i to apsolutno odgovara Moskvi. Ja verujem da bi eventualni izlazak Turske iz NATO-a, kad bi bio zamisliv, bio od veoma lošeg uticaja za dalji moskovski uticaj prema sredozemnom regionu. Gospodine Peoviću, sa stanovišta situacije u Ukrajini, a čuli smo kakva je trenutno, koliko je značajno obnavljanje razgovora u Beču povodom nuklearnog sporazuma sa Iranom, iz koga je 2018. godine bivši američki predsjednik Trump izašao i kada je uveo ekonomske sankcije ovoj zemlji. Ima nagoveštaja da negde ima pomaka, ali je i ovo pitanje nekako u medijskoj senci događaja u Ukrajini. Dakle, na samom kraju prošle godine postojali su glasovi u Vašingtonu da se možda pregovori u Beču sa Iranom, to jest oko obnove nuklearnog sporazuma, mogu iskoristiti kao svojevrsni kontrateg pregovorima sa Rusijom u Ukrajini. Međutim, izgleda se od toga jako brzo odustalo. Kao što ste pomenuli, bilo je nekih pomaka od kada je u avgustu stupila nova garnitura na čelo Irana. Međutim, ono što se i dalje ispostavlja kao ključno pitanje jesu sankcije i jeste pre svega garancija Sjedinjenih Američkih Država da više neće izlaziti iznenadno iz sporazuma. Ono što je bitno za Ameriku u ovom momentu jeste da ostvari diplomatsku pobjedu ili na jednom ili na drugom frontu, idealno na oba, iz prostog razloga što se u novembru bliže izbori za Kongres. I znajući kakva je situacija trenutno u Americi, kolika je podeljenost društva i stranaka, to bi moglo da utiče veoma parališuće i da dodatno kompromituje američke diplomatske položaje. Vi se bavite i migrantskim pitanjem. Koliko je taj faktor značajan za ne samo stabilnost u regionu Evroazije i Bliskog istoka, već i za sam Iran i Tursku? Dakle, mi sada pratimo pre svega te dve tačke žarišta, Ukrajinu i Iran. Međutim, one prete da proizvedu i treću. Ono što trenutno nije izvesno jeste da li će u julu ove godine Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija izglasati nastavak pružanja materijalne pomoći Siriji. Za razliku od 2014. i svih prethodnih godina, kada uprko svim tenzijama je to izglasavano bez problema, ove godine to nije ni malo izvesno. Ukoliko se te strepnje objave, bojim se da će doći do veoma teških posljedica po Bliski istok, a verovatno donekle i na naše prostore, zbog čega je Komesarija za izbjeglice na čelu sa komesarom Vladimirom Cucićem primoran također da prati ovu situaciju, imajući posebno u vidu da Iran sam ima oko 3 miliona migranata, pretežno iz Afganistana. Gospodine Peoviću, vi kao orijentalista svakako imate i svoje mišljenje o tome gde je mesto Srbije u čitavoj aktuelnoj konstelaciji snaga. Dakle, jedna kriza u evroazijskom delu, u istočnoj Evropi. Kako naša zemlja treba da se postavi u ovom slučaju? Pa dakle, kapaciteti Republike Srbije su relativno mali da bi ona imala bilo kakav odlučujući uticaj na jednu i na drugu krizu. Ono gde Srbija treba da se angažuje jeste eventualno sklapanje mirovnih sporazuma. Dakle, ali to bi zahtevalo velike diplomatske napore za koje nisam siguran da bismo imali. I evo za kraj je sada jedna vaša generalna ocena kako vidite region o kome smo pričali, dakle Evroazija i Bliski istok, u narednom periodu. Pa pre svega vidim Iran bez sankcija u bliskoj budućnosti, budući da ono što uglavnom sprečava sklapanje tog sporazuma jeste bojazan šta će biti posle. Imajući u umu da je Iran recimo pretežno bio vezan za evropsku ekonomiju do izbijanja ovih sankcija,
Veoma pogubno je delovalo to što je i Vrhovni sud Evrope presudio da evropske kompanije mogu izaći iz sporazuma ukoliko je to po njih veoma otežavajuća okolnost. Ono što je Iran pokazao jeste da nije slomljen ovim sankcijama. Dakle, dodatno su pojačani i nuklearni kapaciteti, dakle nije se postigao osnovni cilj. U međuvremenu Iran je našao nova tržišta, pomenuli smo Šangajsku kooperaciju. Iran je sklopio veoma velike sporazume, relativno velike sporazume sa centralnoazijskim državama. I to je veoma verovatno vektor njegove budućnosti. Gospodine Peoviću, hvala vam na razgovoru za jutarnji program Radio Televizije Srbije. Također hvala kolegi Berptaju na izveštaju i analizi aktuelne situacije u Ukrajini i regionu Evroazije. Ovo je pitanje od globalnog značaja za bezbednost u čitavom svetu i hvala što ste na izvestan način pojasnili ulogu vodećih regionalnih sila, najpre Irana, a zatim i Turske u ukrajinskoj krizi, a mi ćemo sa ovom temom baviti i u narednim emisijama. Hvala na pozivu. Hvala.